Američki predsjednik Joseph Biden produžio je na još godinu dana vanredno stanje koje je uvedeno 14. septembra 2001. posle terorističkih napada na New York i Washington 11. septembra te godine. Biden je, kako je saopštila Bijela kuća, naglasio da je i dalje prisutna teroristička pretnja koja je dovela do prve deklaracije o uvođenju vanrednog stanja 14. septembra 2001. Iz tog razloga zaključio sam da je neophodno produžiti važenje i posle 14. septembra 2022. nacionalnog vanrednog stanja s obzirom na terorističku pretnju, naveo je Biden. U Sjedinjenim Američkim Državama u nedelju će biti obeležena 21. godišnjica napada terorističke organizacije Al-Qaida na New York i Washington. Prema zvaničnim podacima, u napadima je poginulo 2977 ljudi, ne računajući 19 otmičara.